Bivši visoki funkcioner SDA iz Srebrenice, desnica Radivojević, koji je u kućnom pritvoru zbog afere Traktori, u kojoj je i glavni akter, pojavio se iznenada kao zaštićeni svjedok u slučaju navodne krađe novca od donacije Srbije Srebrenici, piše portal Infosrpska. Načelnik opštine Mladen Grujičić i direktor Nacionalnog parka Drina i odbornik Radomir Pavlović, koji su prozvani, optužbe demantuju, tvrde da je riječ o predizbornoj kampanji. Iza ove prljave kampanje stoje obavještajni krugovi iz Sarajeva i stranka demokratske akcije, a cilj je na narednim izborima ponovo preuzeti funkciju načelnika opštine Srebrenica, smatra Radomir Pavlović, bivši prvi čovjek lokalnog parlamenta. Sada se ponovo radi ataci na kampanji prije početka kampanje predizborne, da se srpski narod podijeli, da se napravi u okviru srpskog naroda podobni nezavisni kandidati za načelnika koje će finansirati Bošnjaci. Centrala SDA sjetila se svog bivšeg ministra desnice Radivojevića, ponudila mu da lažno svjedoči protiv Grujičića i saradnika, a za uzvrat malverzacije u vezi sa traktorima, kaže Pavlović, bit će zaboravljene. Suština je nagodba u toj aferi traktora. To je nastavak stare politike u zadnjih 20 godina da se narušava Republika Srpska u Srebrenici, da se satanizuje srpski narod i to je krenulo od rezolucije o izdvajanju Srebrenice iz Republike Srpske. Iza načelnika Srebrenice situacija je jasna. Predizborna kampanja za lokalne izbore već je počela. O njegovom radu dodaje najbolje govore kilometri asfaltiranih puteva, sportski tereni i projekti. Očigledno je prljava kampanja već počela, dakle, ono što je vidio, dakle, što se ne može osporiti, jeste ovi projekti koji su realizovani u Srebrenici. Sama Srebrenica je preporođena i to svi kažu koji dođu i vide ono što je učinjeno. Naravno, to ne odgovara onim koji su obavljali funkcije do mog dolaska, koji su Srebrenicu doveli do ruba egzistencije i koji su oterali preko 10.000 ljudi iz Srebrenice. O utrošku sredstava Srbije u Srebrenici govore čisti računi, projekti, izvještaj, ali i pozitivan stav premijerke Ane Brnabić, poručuje Grujičić. Sve je provedeno kroz skupštinsku proceduru, dakle kroz skupštinske odluke. Izvještaj je na vrijeme dostavljen vladi Republike Srbije. Desnica Radivojević, koji je u tabloidima pokrenuo priču o krađi novca, danas nije bio dostupan. Ko je pokrao desetine miliona maraka srebreničkih investicija za vrijeme 12-godišnje vladavine načelnika iz radova SDA, glavno je pitanje, poručuju Grujičić i Pavlović.